na zakazivanje sjednice Hercegnovskog odbora za izbor i imenovanje, na koje bi trebalo imenovati novu opštinsku izbornu komisiju, tvrdnjom da je poziv ovjeren pečatom koji ne pripada Skupštini opštine niti skupštinskoj službi, reagovao je predsjednik opštinskog odbora SMP-a Obrad Gojković. Iz Zavoda za udžbenike bilo je najavljeno da će danas u knjižari stići svi udžbenici za osnovne i srednje škole. Dio izdanja treba ipak sačekati do kraja sedmice. Na Hercegnovskom Guitar Arts Summer Festu večeras duo Vox to Feel, u Tivtu Nina Badrić, a u Budvi sinoć Dino Merlin. Predsjednica odbora za izbor i imenovanja u opštini Herceg Novi Zorica Gavrilović zakazala je za srijedu sjednicu ovog tijela kako bi u skladu sa izmjenama i dopunama zakona o izboru odbornika i poslanika iz marta ove godine bila imenovana nova opštinska izborna komisija. Na ovu obavezu prethodno je upozorio vršilac funkcije predsjednika opštine Milan Vajagić. Pozivi su upućeni svim parlamentarnim strankama uz preporuku da do 20. augusta do 9 sati dostave imena kandidata svojih partija za opštinsku izbornu komisiju. Na ovaj poziv danas je reagovao predsjednik opštinskog odbora SMP-a Obrad Gojković, koji tvrdi da je dopis ovjeren pečatom koji ne pripada Skupštini opštine Herceg Novi niti skupštinskoj službi. Prema njegovim riječima, ni broj pod kojim je poziv zaveden u djelovodniku nije službeni broj opštinskog djelovodnika. Gojković informiše da je tim povodom uputio zahtjev za provjeru Skupštine opštine, a službeni odgovor je dobio od predsjednice i sekretara Skupštine. Oni su, kako navodi Gojković, potvrdili njegove sumnje, a uz dopis dostavlja i odgovore koje je dobio. Hercegnovski odbor za izbor i imenovanja ima 7 članova. U Zoricu Gavrilović članovi su iz SMP-a Savo Palikuća, Zoran Pestorić iz Nove, Jarmila Radović i Sandra Požga iz DPS-a, Dragan Šimra kao predstavnik SDP-a i Miloš Bigović iz Pokreta za promjene. Zbog zagađivanja mora naftom, Tivatska marina Porto Montenegro kažnjena je sa 5.000 eura. Kazna je Porto Montenegro izrečena zbog prosipanja goriva u more iz benzinske pumpe na Gatu 3, na kojoj se jahte snadbijevaju gorivom. Prema riječima inspektora sigurnosti plovidbe Lučke kapetanije Kotor Željka Lompara, novčano su kažnjene i sankcionisane dvije jahte u Tivatskoj marini, za koje se utvrdilo da su u more prosule naftu i zauljene tečnosti. Od Porto Montenegra i brodova u Tivatskoj marini do sada je naplaćeno 10.000 eura kazni. Prošle sedmice inspekcija bezbjednosti plovidbe zbog zagađenja mora kaznila i Kotorsku luku sa 2.000 eura, a dvije jahte vezane u Kotorskoj marini zbog istog razloga sankcionisane su i novčano kažnjene sa 3.000 eura. Godina će skoro od kada je na lokalnom putu Orijensko sedlo Crkvice u masivu Orijena urušen dio trase u blizini Orijenskog sedla. Ovaj put, izrađen 1909. godine za vrijeme Austro-Ugarske vladavine, na ovom području jedina je veza Hercegnovske i Kotorske opštine. Na teritoriji Kotorske oštećenje se i nalazi, ali mjesecima traju prepucavanja nadležnih oko toga ko će oštećenje sanirati. Prema procjenama za sanaciju treba obezbijediti 6.000 eura. Put je na saobraćajnim kartama ucrtan kao solidan, a s obzirom da ga ljeti koriste i inostrani turisti, i oni se nađu u čudu kada shvate da ovuda teško prolazi i manji automobil. U mreži od 100 km puteva izrađenih u masivu Orijena u vrijeme Austro-Ugarske, posljednjih decenija malo ko brine, pa su ove atraktivne dionice sve ugroženije. Vrijedi podsjetiti da su u doba kada su građene imale ukrašene kamene ivičnjake, a često je u njih bilo uklesano vrijeme gradnje i naziv vojne jedinice čiji su pripadnici bili angažovani. Na propisanom rastojanju nalazile su se i uređene cisterne za vodu. Lokalne uprave Herceg Novog i Kotora nemaju sluha, volje ili mogućnosti za ovakvu brigu, a Orijen je zaslužuje, zbog netaknute prirode, zbog endemskog bilja poput mulike, kuglastog devesilja, pregranatog koromača te brojnih historijskih spomenika. Prema najavi iz Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva Crne Gore, udžbenici za novu školsku godinu danas su trebali da budu u knjižarama. Stigla su istina neka izdanja, ali većina udžbenika nedostaje. Iz hercegnovskih knjižara kažu da će udžbenici u prodaji biti od 25. augusta i da su cijene ostale na prošlogodišnjem nivou.
Razlog nisam siguran, ali ćemo knjige dobiti, nadam se, u narednih 5-6 dana. Samo da se ljudi strpe, bit će knjiga dovoljna. Da li ima poziva i kakve su, jesu li negodovanja građana kada se ovo? Građani očekuju knjige, nestrpljivi su, knjiga će biti dovoljno, samo nemojte požurivati, zvaćemo vas i na vrijeme ćemo vam objasniti. I potražnja za knjigama je mala. Potražnja je najmanje više ista svake godine, prvi razredi svi obavezni su da kupe knjige do četvrtog, stariji razredi pokušavaju da se te knjige iskoriste koje se nisu promijenile, znači manje više prvi razredi se prodaju dobro, zadnji razred veći 7, 8, 9 slabije zbog knjiga koje se mogu iskoristiti za iduću godinu ponovo. Cijene kompleta udžbenika za osnovne i srednje škole kreću se od 40 do 100 eura. U pravi čas i dobra akcija Knjige za knjigu u Tivcu. Opština Tivat u saradnji sa omladinskim, kulturnim i tivatskim školama organizuje sajam prodaje i razmjene korišćenih školskih knjiga. Akcija će imati i humanitarni karakter jer će prihod ići za djecu koja primaju socijalnu pomoć. Sajam počinje u srijedu 20. augusta i trajeće 3 dana u Malom parku u ulici 21. novembra preko puta hotela Montenegrino. Upečatljiva kombinacija klasične i filmske muzike po kojoj je gitarista Maka Grgić prepoznatljiv u Europi obilježila je treći program ovogodišnjeg Guitar Art Summer Festa u Herceg Novom. Numere sa Grgićevog novog CD-a Cinema Verismo oživjele su sjećanja na filmske hitove Dobar loš zao, Kun, Priča sa zapadne strane, Vatrene kočije i Misija. Bio ovo Grgićev prvi solistički nastup u Crnoj Gori. Odličan festival, super jela, super ekipa, baš mi je super, jer tamo sam došao iz Amerike iz jedne turnejice, pa sam upao ona, u taj, ajmo reći, morski balkanski džir i to mi je baš super, baš je lijepa promjena. Jer sad sam bio ja u New Jerseyu gdje imaju isto obalu, pa bio sam u Los Angelesu gdje ima isto obalu, ali nema do te naše obale ovdje, tako da mi baš mi je drago da sam ovdje. Publika je znala da pruži podršku Maku Grgiću, ali ni on nije štedio komplimente na račun posjetilaca po svemu uspjelog koncerta. Pa meni se čini jako simpatična, jako ljubazna. Čini mi se publika koja je navikla na kulturu. Nekako vidim, dosta izložba se radi, dosta su ljudi naobrazovani, bez obzira da ne znam, mislim, ne znam koliko se tu izvodi takva muzika kroz godinu, ali mi se čini da ljudi znaju, ajmo reći, pravila ponašanja, mada ja ne volim ta pravila ponašanja, ja bi više volio da mi neko baci bananu ili ono, ili ne znam, cvijeć ili nešto što se baca na pozornici ko u rock vremenima, jel? To je meni puno više interesantno bilo, ali što sam doživio ovdje ono, iznad svih očekivanja, jako pozitivno. Četvrto festivalsko večer na Hercegnovskom trgu od muzike posvećeno je uvijek dobrom spoju klasične gitare i glasa. Nastupit će Vox to Feel, duo kojeg čine sopran Bojana Kukić-Pejanović i Nedeljko Pejović. Pjesme iz Boke, izvorna muzika, francuske i italijanske melodije samo su dio repertoara hercegovske etno grupe Lira, koja je osnovana 2006. godine, a sinoć se uspješno predstavila na Trgu ćirilice. Članice Lire do sada su učestvovale na brojnim manifestacijama u Kotoru, Podgorici, ali i na prazniku Mimoze, mediteranskim susretima Klapa. Na festivalu Klapa u Perastu 2010. godine osvojile su prvu nagradu za najbolji debitantski nastup, a 4 puta su se okitili priznanjem na danima frankofonije u Podgorici.
Jako je lep prijem kod publike, posebno sada na ovim letnjim koncertima koji su projekat turističke organizacije Herceg Novog, da napomenem. Ovo je 8. po redu ovog leta i poslednji. Možda eventualno ako nešto odradimo još i u septembru, vidjet ćemo, ali smo ispunili kvotu, znači tih 8 koncerata koji je projekat Ulični koncerti u gradu Herceg Novom. Prošle godine smo takođe odradili znači isti taj program. Repertoar je uglavnom sličan, a publika kad krene da se peva, pošto je projekat tako i zamišljen, da mi bez najave i bez neke posebne znači ovaj pripreme se pozicioniramo na Trgu Bela Vista i počnemo sa pevanjem ili sviranjem, ili ja i sviram. I kako krene muzika, tako se i publika polako skuplja i uglavnom već na kraju, već u zadnjim blokovima bude svaki koncert je bilo baš onako veoma, veoma posećen. Na manifestaciji Trgu Ćirilice koja se održava na Hercegonskoj Bela Visti, večeras će se publici predstaviti književnik Budimir Dubak, autor više od 20 knjiga, poezije, proze, eseistike i drama. U atriumu Ljetnjikovca Buće u Tivtu večeras će se odigrati pozorišna predstava Mediterane, o kojoj je režirao Erol Kadić. Mediterano je kao 8. pozorišna produkcija Tivatskog centra za kulturu premijerno izveden u julu 2011. godine. Kadićev asistent u radu je bila Slavka Nelević, kostime je kreirala Ivanka Krstović, scenu i izbor muzike uradio je sam reditelj. Scenski pokret osmislila je Slavka Nelević, a dizajn svjetla Radomir Stamenković. U predstavi glume Vladimir Đuza Stojiljković, Mladen Nelević, Tanja Bošković, Julija Milačić i drugi. Najbolje fotografije sa ovogodišnjeg konkursa Betina fotografija godine biće do 24. avgusta izložene u Budvi u turističkom kompleksu Slovenska plaža. Izložba je plod saradnje novinske agencije Beta i hotelske grupe Budvanska rivijera, a posjetioci će narednih dana moći da vide više od 50 najuspješnijih fotografija sa ovogodišnjeg konkursa, među kojima i nagrađene. Također, bit će izložene i pobjedničke fotografije sa 10 prethodnih konkursa za najbolju medijsku fotografiju u regionu Jugoistočne Europe. Mislim da imamo, i to sa nimalo skromnosti mogu da kažem, imamo pravu regionalnu ligu u fotografiji. Ovo što je ovde večeras izloženo i što je proteklih 10 godina kroz konkurs Betina fotografija godine prošlo, je zaista nešto najbolje što postoji u regionu. U proteklih 11 godina izložba Betina fotografija godine gostovala je u prestonicama u regionu kao i u Parizu, Otavi i Seulu. Turistička organizacija Tivta ove sezone uspješno je realizovala veliki broj manifestacija, akcija, gostovanja. Završni muzički događaj za ovu sezonu bit će koncert na gradskoj rivi Pine, gdje će nastupiti jedna od najpoznatijih hrvatskih pjevašica Nina Badrić. Ovim koncertom bit će krunisano uspješno Tivatsko kulturno ljeto, osmišljeno i realizovano uz punu podršku turističke organizacije Tivta, a u cilju obogaćivanja ponude i boljeg animiranja turista. Koncert Nine Badrić počinje u 22 sata, a ulaz je slobodan. U jednoj od najatraktivnijih diskoteka u regionu, Top Hill u Budvi, sinoć će koncert održao Dino Merlin, nastupi sarajevskog umjetnika, posljednjih godina plene mnogo pažnje jer su izuzetno atraktivni i uvijek iznenadi sa svježim aranžmanima starih i velikih hitova. Meni je uvijek drago biti u Crnoj Gori. Crna Gora je na neki način me i oblikovala jer tu sam na početku karijere imao jako važne koncerte i mogu reći da su nekako Sarajevo i Podgorica nekako prvi uhvatili i nekako moje pjesme počeli da vole. Pored pjesme koje već generacije znaju i prepoznaju, Dino Merlin je gostovanje u budvanskom Top Hillu iskoristio i kao promociju novog izdanja pod nazivom Hotel Nacional, koji u stvari povezuje slike iz djetinjstva sa slikama koje umjetnik sada vidi i doživljava. I za mene je to ostao jedan veliki, veliki hotel, a to je u stvari jedan maleni hotel koji je sad jedna ruina. Čak se mnogi ni ne sjećaju tog hotela, pogotovo ovi mladi. Tako da sam nekako želio da povežem moju sadašnju dob sa mojim djetinjstvom, da tu tradicionalnu sliku ili arhetipsku sliku, one slike koje nosimo iz djetinjstva i one koje nam puno znače,
sklopim sa ovim sadašnjim trenutkom i eto, ispao je Hotel Nacional. Na koncertu je bilo veselo i rasplesano od početka do kraja, a kako je Dino Merlin rekao, nove pjesme ne želi da objašnjava, nego ostavlja publici da sama svoje slike stvara na osnovu njegovih pjesama. Fudbaleri Igala odlično su startovali u novoj sezoni druge Crnogorske lige. Oni su na Cetinju lakše nego što se očekivalo savladali istoimeni klub rezultatom 2-0. Golove su postigli Novajlija iz Japana Yamamoto i kapiten Đurković. Igalo u narednom kolu dočekuje ekipu Koma. Arsenal je upravo od Koma doživio ubjedljiv poraz na svom terenu. Podgoričani su slavili sa 3-0 i tako istakli kandidaturu za najviši plasman ove sezone. U ostalim mečevima debitant u drugoligaškom karavanu Radnički iz Berana je slavio pobjedu od 1-0 nad Zabilom, Jezero je pred svojim navijačima savladalo Bratstvo 3-0, Dečić i Iskra su remizirali bez golova, a utakmica između Ibra i Jedinstva završena je podjelom bodova 1-1.